Ko je Darko Elez? Ime koje se decenijama vezuje za sve kriminalne događaje ponovo se pojavilo na naslovnim stranama novina kada je uhapšena grupa Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Darko Elez je rođen 1980. godine, dobro je poznat policiji Bosne i Hercegovine i Srbije. Za njega i njegovu grupu se vezuju najteži zločini kao što su ubistva, pokušaj ubistva, pljačke, iznude i trgovina narkoticima. Darko Elez ulazi postaje kriminalno aktivan posle rata, bavio se švercom cigareta, a kasnije i oružja. Elez u bosanskom zatvoru upoznaje Đorđa Ždralu, a nakon izlaska iz zatvora njih dvojica su postali kumovi. Udružili su snage i njihove dve grupe su sarađivale u izvršenju krivičnih djela krađa, razbojništva, ali i ubistvima. Darko Elez, koji je, prema saopštenju organizator grupe, dobio je državljanstvo Srbije, što ga je do sada štitilo od izručenja u Republiku Srpsku, gdje je sumnjičen za najteža krivična djela iznude, ucene, razbojništva, krijumčarenje i trgovinu narkoticima, oružjem, eksplozivom, motornim vozilima i pranje novca, piše u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Između ostalog, tereti se da je sa saradnicima iz kombija Privredne banke Sarajevo ukrao 2 miliona evra. Darko se navodi i kao naručilac ubistava nekoliko bliskih saradnika Đorđa Ždrala, svog dugogodišnjeg prijatelja i vođe jedne od kriminalnih grupa sa teritorije istočnog Sarajeva. Zahvaljujući sukobu oko podele plena nakon pljačke vozila Pavlović banke u avgustu 2005. godine kod Han Pijeska, kada je ukradeno 1.800.000 konvertibilnih maraka, Elez i Ždrale postali su poznati javnosti. Aprila 2004. pokušano je ubistvo Đorđa Ždrale u Lukavici. Elez je prepoznat kao strelac i on je pobegao u Srbiju. Oktobra 2006. dolazi do novog atentata na Ždrala u istočnom Sarajevu. S tim je doveden u vezu Strahinja Rašeta. Tom prilikom Strahinja je ranjen u sukobu i pobegao je nazad u Srbiju, a organizator je bio Elez. Sukob se proširio na ulice srpske prestonice, ali zahvaljujući intervenciji beogradske policije i hapšenju članova obe grupe, dalje krvoproliće je sprečeno. Elez i Đorđe su bili u odličnim odnosima dok se u njihovim životima nije pojavila nekadašnja misica Slobodanka Boba Tošić. Slobodanka je na Interpolovoj poternici među najtraženijim ljudima za kojima Interpol traga. Ona je upoznala Đorđa Ždrala kada je odlazila u posetu u zatvor svom dedi. Izlaskom Ždrala na slobodu Slobodanka je upoznala i Darka Eleza. Nakon sukoba Đorđa Ždrala i Eleza misica je u SMS poruci zamolila Ždrala da je odveze po skripte i on joj je izašao u susret. Kada su stigli na odredište misica je izašla iz auta, a dve osobe su zapucale na automobilu u kome se nalazio Ždrale. Đorđe Ždrale je ispričao posle napada da je video Slobodanku kako prekriva rukom usta prehitaca i tek nakon toga su se začuli pucnji. Jednom od napadača je puška zakočila i to mu je sačuvalo život. Uspeo je da uzvrati hicima i tada je ranio Strahinju Rašetu koji je dobio zadatak od Darka Eleza da likvidira Ždralu. Strahinja Rašeta je nastradao 2 godine posle ovog događaja prilikom postavljanja eksplozivne naprave pod automobil. On je u beogradskom naselju Banovo Brdo postavljao eksploziv pod Mercedes ML od Milana Mitića iz Beograda i došlo je do eksplozije prilikom postavljanja naprave. Prvi rezultati istrage ukazivali su da je on nehotice pritisnuo mobilni telefon i tako aktivirao eksploziv. Teško povređeni Strahinja prevezen je u klinički centar gdje je i preminuo. Đorđe Ždrale uhapšen je 2009. na aerodromu u Frankfurtu, po Interpolovoj poternici koja je za njim raspisana zbog sumnje da je učestvovao u ubistvu Ljubiše Savića Mauzera, osnivača Demokratske stranke Republike Srpske. Od kada je izbio sukob između kumova Darka Eleza i Đorđa Ždrala, u istočnom Sarajevu u 5 mafijaških likvidacija ubijeno 8 osoba. Ubijeni su Zoran Golub, Vlatko Mačar, Boris Govedarica, Mladen Čeha i Srđan Đurić, svi bliski Đorđu Ždralu. U medijima se spekuliše da iza ubistva Zorana Goluba zvanog Čarlama kao počinioci stoje članovi zemunskog klana Sretko Kalinić i Miloš Simović za kojima je u to vreme bila raspisana poternica zbog sumnje da su učestvovali u atentatu na premijera Zorana Đinđića. Darko Elez, vođa kriminalne grupe koja je delovala na području Balkana u Bosni i Srbiji pre svega, uhapšen je 1. septembra 2009. u stanu u kom je živeo na Novom Beogradu.
Na teret samog Darka Eleza je, pored zločinačkog udruživanja, proizvodnje i stavljanja u promet narkotika i falsifikovanje isprava, dodato i podstrekivanje na ubistvo. Darko je par godina pre hapšenja dobio srpsko državljanstvo, što ga je spasilo od izručenja u Republiku Srpsku zbog najtežih krivičnih djela. Elez je 2012. godine u Beogradu pravosnažno osuđen na 9 godina zatvora, kao organizator kriminalne grupe koja je 2009. na teritoriji Srbije i Bosne i Hercegovine trgovala drogom, vršila iznude i činila druga krivična djela. Kaznu je izdržao u zatvoru u Sremskoj Mitrovici, a pušten je u novembru 2017. godine, kada je dobio uslovnu kaznu. U Sarajevu je 2013. godine podignuta još jedna optužnica protiv njega za više krivičnih djela. Za Elezom je raspisana međunarodna poternica zbog pokušaja ubistva Đorđa Ždrale. Afera Lutka podigla je optužnicu protiv 32 osobe zbog organizovanog kriminala, ekonomskog kriminala, korupcije i terorizma. Grupu je vodio Darko Elez, a među optuženima su i trojica bivših službenika Državne agencije za istrage i zaštitu, granične policije Bosne i Hercegovine i MUP-a kantona Sarajevo. Jedan od najozloglašenijih mafijaša Darko Elez je uhapšen je dana 21. decembra 2020. godine, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Elez je izručen 3. marta Bosni i Hercegovini, nakon što je apelacioni sud 23. februara 2001. godine pravosnažno odlučio da su ispunjeni uslovi za njegovo izručenje. Darko Elez je osuđen na 15 godina zatvora nakon što je priznao krivicu za sva djela u slučaju Lutka. Kriminalna grupa uhapšenih Veljka Belivuka i Marka Miljkovića blisko je sarađivala s ekipom Darka Eleza, a jedan od dokaza je i fotografija Velje Nevolje sa Slavišom Veletićem vojnikom, Elezovom desnom rukom. Belivuk i Elez posljednjih mjeseci pre hapšenja intenzivno su sarađivali jer su imali sličan način rada i istog šefa. Velja Nevolja, pored svih ostalih kriminalnih aktivnosti, bio je i glavni čovjek u Beogradu za Kavački klan koji je u ovom trenutku jedan od glavnih snabdevača kokainom za zemlje Zapadne Europe. Belivuk i njegov najbliži saradnik Marko Miljković Mare bili su zaduženi da upravljaju beogradskim ogrankom ovog klana, organizuju i obavljaju sve što je potrebno. Upravo sa istim crnogorskim klanom sarađivao je i Darko Elez koji se, prema operativnim policijskim podacima, također nalazi na čelu njegove kriminalne grupe. Saradnja sa Kavačima bila je glavna veza ova dva opasna kriminalca koja se sada nalaze iza rešetaka, Nevolja u Srbiji, dok je Elez izručen Bosni i Hercegovini. Da su veze Belivuka i Eleza bile sve bliže potvrđuje i svjedočenje poznatog beogradskog ugostitelja Aleksandra Kajmakovića zvanog Aca Bosanac, koji je bio priveden na saslušanje zbog veza sa Veljom Nevoljom. On je između ostalog na saslušanju ispričao da ga je Slaviša Kokeza, predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, ubeđivao da obezbeđenje lokala u kojima je suvlasnik 3 šešira, Zlatni bokal, Kasina Lafayette, Temperament i Butik 1, 2 i 3, da navijačima Partizana. Obezbeđenje u Beogradu godinama su držali pripadnici Belivukove kriminalne grupe koja se krila iza Partizanove navijačke grupe Janjičari, a potom Principi. Iako je neko vrijeme izbjegavao da to uradi, Kajmaković je na kraju zbog brojnih problema, između ostalog i problema koje mu je 2016. godine u Butiku 3 pravio Darko Elez, poslove obezbeđenja u nekoliko svojih lokala prepustio grupi Velje Nevolje. Kajmaković je ispričao da je 2016. godine, kada mu je Elez pravio probleme i prijetio, situaciju smirivala Dijana Hrkalović, tadašnja državna sekretarka u Ministarstvu unutrašnjih poslova i načelnica uprave kriminalističke policije. Prema nezvaničnim informacijama Belivuk i Elez su saradnju započeli 2018. godine. Velja Nevolja je svoj kriminalni uspon počeo nakon što je preuzeo vodstvo Partizanovom navijačkom grupom Janjičari, a onda preuzeo obezbeđenje svih većih noćnih klubova u prestonici. S te pozicije pripadnici njegove grupe lako su mogli da organizuju dilovanje droge u lokalima. Ubrzo su Belivukovi apetiti porasli te je počeo da reketira, maltretira i muči svakoga ko nije želeo da na njega prepiše ono što je odlučio da treba da bude njegovo, lokale, stanove, kola. Postajao je sve moćniji u podzemlju Srbije, pre svega u Beogradu, te je ubrzo započeo saradnju sa Darkom Elezom, a potom i Kavačkim klanom. Nakon toga Velja Nevolja počeo je brutalno da rešava sukobe sa drugim dilerima i navijačima u Srbiji.
Njegova grupa osumnjičena je za 3 ubistva, ali i za otmicu još više od 10 muškaraca koji su nestali bez traga u Beogradu.